Znači, vozilo ima zaštitu nivoa 3+, a svuda sa strane ima zaštitu nivoa 2. Šta to znači? To znači spreda sa osnovnim oklopom, to je zaštita od mitraljeza 12.7, a sa strana i svuda okolo zaštita nivoa 2, to je zaštita od pancirnih zona 7,62 mm. Poređenja radi neka od vozila koje ste vidjeli napred u klasi MRAV, na primer Pandur i, na primer, Patria, u osnovnom nivou pružaju nivo zaštite 2 spreda i 1 sa strane. Sa dopunskim oklopom, znači dopunski oklop je kompozitni keramičko-kompozitni, znači osnovni sloj keramika, zatim ide sloj od zaštitnog materijala od koga se inače prave zaštitni prsluci, dakle nov vlak oklop, ta zaštitni nivo značajno raste, znači spreda na nivo zaštite 5, što će reći to su potkalibarni projektili 25 mm ili pancirni projektili topa 30 mm, a sa svih ostalih strana, znači zaštita nivoa 4, a to je zaštita od pancirnih projektila mitraljeza 14,5 mm. Ono što je jako bitno, zaštita protiv Minska je na nivou 3A i 3B. Ono što se u ovakvoj vrsti vozila obično radi kod savremenih rješenja je da se sedišta nikako ne oslanjaju na pod, nego se one kače o plafon vozila. Sama konstrukcija sedišta je proračunata tako da pruža dopunsku zaštitu i odgovarajuću kinematiku loma ima definisanu, koja dopunski štiti posadu u slučaju eksplozije mine. Naoružanje. Ovo je takođe, kako da kažem, jedno originalno rešenje. Obično su vozila tipa MRAP lako naoružana, znači imaju otvorene turele kao što je ova, na primjer, sa mitraljezom 12.7 ili ova sa automatskim bacačem granata 30 mm. Mi smo, znači, predvideli dizajnom mogućnost da se postavi značajno, osim toga što mogu da se postave, da kažemo, lakši tipovi osnovnog naoružanja, predviđeno je da se može postaviti i znatno veća kupola sa prečnikom ležaja do 1,6 metara i masom do 2 tone. Idemo dalje. Kao što vidite, osnovno naoružanje koje se trenutno nalazi na Lazaru je ova laka kupola sa topom 20 mm mitraljezom 7,62. To je, dakle, znatno teže nego što je sada, znatno teže naoružanje nego ono koje trenutno se nalazi na najvećem broju vozila tipa MRAP. Osim toga, moguće je ugraditi i kupolu sa topom 30 mm, znači to je zastavni top 30 mm protivoklopnim raketnim sistemom i mitraljezima. Vidjet ćete je ovde ispred sale, a može se ugraditi za pojedine vrste vozila, može se uraditi i ova daljinski upravljana oružna stanica sa mitraljezom 12.7 koju mi upravo razvijamo. Kupola koju ćete vidjeti i koja će biti izvršena demonstracija gađanjem je u stvari, kako da kažem, to je osnova oružne stanice koja je upravo sada u razvoju. Dakle, to je opet jedno originalno rešenje, što naoružanje, što municija, što optički sistem, sve je montirano van vozila, čime se povećava zaštita. I u serijskom rešenju, znači, operater će gledati u ekran računara i upravljati džojstikom osnovnim naoružanjem, a imaće pomoćni mod u kojem može da u slučaju nekog nepredviđenog događaja da izađe i da gađa nišanskim sistemom i da gađa pomoćnim sistemom pokretanja kupola. Idemo dalje. Varijante. Sva ova vozila su u principu, napravi se osnovna varijanta, onda se brojne druge aplikacije razvijaju koje su inače potrebne rodu pešadije ili rodu oklopno predviđenih jedinica i tako dalje. Na Lazaru su predviđene sledeće opcije, znači sanitetsko vozilo, komandno vozilo, teško inženjerijsko vozilo i sad samohodni top, samohodno oruđe 122 mm ili teški samohodni protivavionski artiljerijsko-raketni sistem. Dopunska oprema. U verziji izviđačkog vozila Lazar može da bude opremljen ovom
daljinski upravljanom senzorskom stanicom sa, vidjet ćete takođe ovde ispred, sa termovizijskom kamerom, laserom, 2 dnevne kamere koja se podiže i spušta da bi se moglo smatrati iza nekog zaklona. Zatim uređajem za raznim vrstama radio uređaja, to je opet po izboru kupca, filtro-ventilacionim uređajem i uređajem za ABH zaštitu, komandno-informacionim sistemom sa GPS navigacijom. Idemo dalje. Piše da je sistem za klimatizaciju opcioni, nije. U svako serijsko vozilo će biti ugrađen sistem za klimatizaciju. Komandno-informacioni sistem je nešto opet na što mi jako ponosni, to je spin-off projekta razvoja tenka M84. Znači, to je sistem koji omogućava preciznu navigaciju, pokazuje virtualnu sliku bojišta, digitalnu kartu, omogućava razmenu, pripremu operacija, razmenu informacija sa neposrednim okruženjem, sa višim i nižim komandnim nivom, planiranje operacija, akviziciju i takođe prenosi sliku glavnih senzora ako ih ima. Znači, na ovom ekranu se vidi slika kako se zove, sa optoelektronske senzorske stanice. Vozilo takođe ima i ugrađenu kameru koja omogućava vozaču da gleda prilikom vožnje unazad i poseban nezavisni GPS navigacioni uređaj koji mu daje podatke za kretanje. Pri definisanju koncepta mi smo naravno razmatrali i eventualne potrebe i taktičke situacije u kojima se može naći Vojska Srbije i oni su dakle ugrađeni u koncept vozila, vozilo. Trenutno je u toku rad združenog tima sastavljenog od predstavnika više rodova službi vojske, između ostalog specijalnih jedinica, znači predstavnici 72. bataljona već, da kažemo, cijele jeseni rade sa ovim vozilom i znači čiji je zadatak da nam pomognu u rafiniranju dizajna i unapređivanju karakteristike i eventualno njegovom prilagođavanju specifičnim potrebama raznih rodova i službe Vojske Srbije. I očekujemo da kad se taj proces završi da će Lazar dakle biti u nekoj od varijanti uveden u naoružanje Vojske Srbije. Proizvodnja. Znači, Jugoimport će u skladu sa onom opisanom principom sistem integratora, Jugoimport će dakle organizovati po završetku ovog procesa organizovati proizvodnju, odnosno završnu montažu, integraciju podsistema, završna ispitivanja. Upravo se vrše građevinski radovi u tom jednom vrlo impozantnom proizvodnom pogonu gde će se to obavljati i u tom će se pogonu između ostalog vršiti montaža sistema NORA i drugih kapitalnih borbenih sistema koje mi razvijamo, koji ulaze u serijsku proizvodnju. A u projektu će učestvovati, dakle, po studiji izvodljivosti i po našim dosadašnjim analizama, ne manje od 15 raznih firmi koji su, da kažemo, što iz odbrambene, što iz šire grupacije proizvođača elemenata, automotivnih komponenti, dakle, autoindustrije Srbije. Po neke komponente će biti uvezene, pre svega motori transmisija. Dakle, ko će tačno šta proizvoditi, u toku su analize, to je naravno stvar kako tehničkih, tako i komercijalnih pregovora, znači o tome će biti javnost informisana na vreme. Mi, dakle, očekujemo, da kažemo, opet to će biti u zavisnosti sa potpisivanjem ugovora sa potencijalnim kupcima negde na leto, početak serijskih proizvodnje.